Tá sem sal, tomate. Što je u gradskoj vijećnici. A da? Super. Da. Samo ne znam kad točno. Kad završim na poslu. Ne. Nisam ništa pripremio. Sad ćete malo objasniti. Pa evo nekako smo razgovarali da je možda bilo zgodno da na crvenu galeban nešto će možda i ostati na ovom zidu taj naš Maš? Pravi galeb. Skriveni talent. Pa, dakle, Udruga gradova u suradnji sa brojnim partnerima je raspisala jedan poziv za dodjelu certifikata grada za mlade, za koje je trebalo ispuniti čitav niz uvjeta i predstaviti programe koje se provode.